अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Poslije mjesec dana, danas mi slavimo Ramazan Bajram. Naš Allah, naš gospodar, on je mnogo milostiv prema nama. On nama naredio svake godine jedan mjesec vi treba da postite radi meni. Ovi stvari koji obično su halal, ovo su dozvoljeni, ali zbog mene jedan mjesec vi treba da ne jedete tokom dana. I kada čovjek prihvati ovo Božja naredba, onda Allah bude mnogo zadovoljan sa njega. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah kaže, kada si postio radi mene, onda ja ću biti lično tvoja nagrada. I ovo je najvelika nagrada ako Allah bude zadovoljan sa čovjek i on bude kao nagrada. Zato poslije mjesec dana ovi ljudi koji su postili danas, Allah kaže vi treba da slavite ovo Bajram, ovo radost i zbog moje zadovoljstvo danas treba da vi jedete. I danas ne smije da postite. To znači sam post, ali ako postimo ali ne postimo, to ne igra nikakva ulog. Ulog se igra zbog naš pokornost. I zato ovi koji danas dolazi, koji su postili radi Allah, i onda danas oni slavi ovo Bajram i Allah kaže ja sam zadovoljan sa vas, pošto vi ste postili radi mene. Ali Allah zna zbog koje namjera svaki čovjek posti. Možda neko posti da bi komšiluk znaju da ja postim. I onda Allah kaže u redu, ti si postio, ali nisi postio radi mene, ti si postio da ljudi znaju, onda u redu, ljudi bi znali i ovo je tvoja nagrada. Jedan čovjek misli, pošto lekari kažu kada čovjek posti, ovo je mnogo dobro za zdravlje. I zato ja postim da bi poslije mjesec dana ja bi bio zdrav. Onda Allah će reći u redu, ti si postio zbog zdravlje. I zato možda to je zdravlje bude bolje. Ali ovo post, pošto nisi postio radi mene, onda tvoja nagrada je samo toliko. Zato nijet, namjera je najbitan stvar kada mi radimo neka djela. Namjera se odluči nagrada. Zato koliko puta mi krenemo prema Boga, toliko on će nama dati nagrada. I ovo je sada poslije mjesec dana, ako mi nastavimo
da obožavamo Allah, to će biti kao jedan znak da smo približili svog gospodara tokom ovo praksa. I ako Allah je zadovoljan sa nama, onda svaki dan je radost za nas. Inače, na arapskom, ovo što mi kažemo Bajram, na arapskom se kaže Id. Id znači taj ovo dan koja se povtori, koja se obnovi često i koje kao svaki od nas bi poželio da nama pogodi radost svaki dan. Ne može da čovjek bude zadovoljan da on, na primjer, pati ili da ima tuga ili rijetko ima radost. Zato ovo kao tokom mjesec dana mi smo bili svjedoci, poslije akšam mi smo smjeli samo da jedemo, ali ovo hrana što smo jeli tokom noć nije bio dovoljno za tokom dana. Zato oni koji posti, oni znaju da bude nezgodno, ti osjetiš gladan, žedan, ali ne smiješ da jedeš. To znači što smo na večer pojeli ili jutro smo pojeli, to ne dadne nikakvi korist tokom dana. Isto tako, ako smo postili tokom mjesec Ramazan, ako smo molili redovno tokom mjesec Ramazan i poslije Ramazan, ako mi prestanemo, to nema, ovi namazi koji smo prije klanjali neće donositi nikakvi korist. Zato ovo je praksa. Mjesec dana mi smo vežbali i sada treba da budemo svježi i nastavimo taj obožavanje poslije mjesec Ramazan. Možda neki ljudi uopšte nisu postili. Ali naš Allah je toliko milostiv. Kada je Bajram, onda on vikne svakome. On kaže, u redu, nisi postio, ali imaš pravo da slaviš Bajram. Nisi dolazio na namaz, ali imaš pravo da slaviš Bajram. Ali ako mi slavimo, onda treba da nešto ispravimo svoje stanje. Neki ljudi, onda kada oni pravi neki grije, oni misli sada nema povratak, neće Allah nas oprostiti i neka tako da ja nastavim. Ali Allah u časnom Kuranu, Allah kaže, Kul ja ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Ti reci, o robovi moji, koji ste činili nepravdu svojim dušama, ne gubite nadu u Allahovu milost. Inna Allaha yakfiru zunuba džemija. Zaista Allah oprašta sve grijehe. Innahu huval gafurur rahim. Doista Allah najviše prašta i milostiv je. Znači, bez obzira koliko smo slabi, koliko smo pogrešili, koliko smo prošli ovo Božje granice, Allah kaže, moje milost je široko. Koliko bi ti pravio grije? 1, 2, 10, 50, 100, 1000, milion, koliko? Allah kaže, ja praštam, bez obzira koliko si napravio grije. Vidite koliko je Allah milostiv. Da li nije nama ovo vrijeme dok smo živi, zdravi, dok možemo da molimo, da vratimo prema Allah? Da li nije vrijeme da tražimo oprost? Kada on kaže, dođete kod meni, ja oprostim. Ali opet, ako idemo dalje, onda Allah kaže, onda ti si kriv. Ali kada počne Božje kazna, onda nema tada ovo praštanje. Praštanje bude prije toga. Zato ovo što smo počeli tokom mjesec Ramazan, to ne bude samo
povremenom, nego da bude naša navika. I ovo navika ne bude samo radi navika, nego ovo bude radi Božji ljubav. I to bude namjera, da radi Allah ja dolazim na namaz, radi Allah ja obožavam, radi Allah ja radim ovo dobro dijela. Onda mi smo ispravili svoj pravac. Pošto ako radi njega mi nešto radimo, onda taj dijela ne ide u zalud. Neka Allah primi naše molitve, naše dove, naš post. I ako nismo postili, ako nismo klanjali, opet nama oprosti. Pošto on sam kaže, njegov milost obuhvati sve stvari i neka nas on uputi da mi ispunimo njegov pravac i pravac prema čovječanstvu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. दुआ. आमीन.